U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 20. septembra po starom julijanskom kalendaru ili po novom 3. oktobra Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog velikomučnika Jevstatija. Njegovim molitvama, Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: u ljubavi je neophodno duhovno rasuđivanje. Ava Pimen veli: saznaj šta hoće tvoj bližnji i umiri ga. On time hoće da kaže da treba shvatiti koje su potrebe našeg bližnjeg. Da bismo ga na odgovarajući način umirili, naravno u dobrom smislu, jer je i u ljubavi neophodno rasuđivanje. Ako je naš bližnji, na primjer, čovekougodnik, ne treba ga hraniti. Da bismo mu ugodili, umirili ukusnom hranom, jer će mu to naneti duhovnu štetu. Ukusno jelo treba pripremati onome ko boluje od odsustva apetita. Ako čovek ima šećernu bolest, a ti mu daš da jede nešto slatko, za se to može nazvati ljubavlju. Čovek svoje bližnje treba da voli sa rasuđivanjem, a to znači da sve bližnje treba da voli jednako, ali da svoju ljubav projavljuje na različiti način, koja odgovara svakome čoveku ponaosob. Jednog treba voleti sa daljine, zato što to konkretnog čoveka treba držati na odstojanju, čuvati njega od sebe i sebe od njega. Drugoga treba voleti prisno, kako je kome potrebno. Sa jednim nema potrebe ni da razgovaramo. Drugome ćemo reći tek nekoliko reči, a sa trećim ćemo morati da razgovaramo nadugačko. Ako pokažeš veliku ljubav čoveku pobožnom, on će se od toga menjati nabolje i trudit će se da ti na svaki mogući način bude blagodaran. Ako pak veliku ljubav pokažeš čoveku bezobraznom, on će od toga postati još bezobrazniji, zato što velika ljubav pobožne ljude čini još pobožnijima, a bezobrazne ljude još bezobraznijima, slobodnima, koristeći tvoju dobrotu. Zato kad uvidiš da tvoja ljubav tvom bližnjem ne donosi duhovnu korist, a ti umanji njeno pokazivanje sa rasuđivanjem, Boga radi, a i to ćeš naravno činiti sa pažnjom iz ljubavi prema njemu. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin.